Prema planu redovnog održavanja lokalnih puteva u ovoj godini opština Šid je opredelila sredstva za asfaltiranje u mesnoj zajednici Privina Glava. Radove na asfaltiranju obišao je predsjednik opštine Šid Zoran Semenović sa svojim saradnicima i istakao značaj ulaganja u putnu infrastrukturu. Opština Šid sopstvenim sredstvima iz budžeta u planu redovnog održavanja lokalnih puteva je ove godine opredelila sredstva u iznosu preko 30 miliona dinara za kompletnu rehabilitaciju puta od naseljenog mesta Bikić i kompletne Privine Glave sa delom puta pored manastira Privina Glava. Dužina današnjih radova je negde oko 3150 metara ili ti negde oko 11.500 metara kvadratnih asfalta. Prednost ovog puta jeste to što ćemo sa njim uspeti da započnemo ono što već duže vreme planiramo, a to je da spojimo Bikić, Privinu Glavu i u budućnosti Bačince jednim tvrdim putem, da li će biti sve asfalt ili ćemo nastaviti sa cementnom stabilizacijom, da bitno skratimo put svim putnicima koji prolaze ovim delom naše opštine, a isto tako da jedan deo koji je predivan naš Fruške gore i koji se nalazi između Privine Glave i Bačinaca približimo potencijalnim turistima, potencijalnim investitorima i pre svega potencijalnim vikendašima. Prisutni na asfaltiranju bili su poverenik mesne zajednice Privina Glava Gojko Mijatović i Katarina Mitrović, odbornik Skupštine opštine Šid, koja se zahvalila u ime meštana sela. Ovo je istorijski dan za naše selo, mogu slobodno tako da kažem. Pre više od 45 godina je bilo posljednje asfaltiranje puta u Privinoj Glavi. Zahvaljujući rukovodstvu opštine Šid na čelu sa predsjednikom Zoranom Semenovićem, naši meštani su dobili novi asfaltirani put kroz cijelo naseljeno mesto. Ovo nam zaista veoma znači i zbog našeg turizma, zbog manastira u Privinoj Glavi. To je jedan reprezentativni način da privučemo turiste. Privina Glava je značajno odredište poklonika koji posjećuju istoimeni manastir i brojnih turista, a na ovaj način su stvoreni uslovi da se njihov broj u budućnosti i poveća.